Pratite vesti na programu radio i televizije Stara Pazova. Ja sam Slobodan Stanković. Srbija danas tuguje i seća se više od 2000 poginulih civila i 250.000 proteranih Srba iz Hrvatske u najvećoj akciji etničkog čišćenja posle Drugog svetskog rata. A s druge strane, Hrvatska danas peva i slavi dan oslobođenja, saopštila je potpredsednica vlade Zorana Mihajlović. Mihajlovićeva je povodom dana sećanja na prognane Srbe iz Hrvatske u akciji Oluja navela da u Srbiji danas odjekuju crkvena zvona, a u Hrvatskoj peva Thompson. Na području Novog Sada utočište je pronašlo više od 40.000 prognanih Srba iz Knina, Obrovca, Slunja, Vojnića, Vrgin Mosta, Petrinja i drugih mesta, uglavnom u Veterniku, koji je tako postao najveće naselje u kojem žive srpske izbeglice iz Hrvatske. Sećanje na Oluju ne blede, a put povratka u zavičaj za njih je i dalje rovit. Hrvatsko pravosuđe nije ni nepristrasno, ni nezavisno, ni profesionalno, to je etnički motivisano pravosuđe koje je u funkciji cementiranja etničkog čišćenja Srba, uverenja je predsednik Saveza Srba iz regiona Miodrag Linta. Potpredsednik vlade i ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović i ambasador Polske Tomaš Njegođiš zaključili su da je saradnja policije dveju zemalja dobra, ali da ima mesta i za njeno unapređenje. Tim povodom Stefanović je uputio poziv ministru unutrašnjih poslova i državne uprave Poljske da posjeti Srpsko ministarstvo unutrašnjih poslova, saopšteno iz kabineta ministra. Ministar Stefanović i ambasador Njegođiš razgovarali su o unapređenju saradnje u oblasti borbe protiv terorizma, organizovanog kriminala, visokotehnološkog kriminala, ilegalnih migracija i trgovine ljudima. Ambasador Poljske tom prilikom se zahvalio ministru na profesionalizmu pripadnika MUP-a nakon saobraćajne nesreće kod Malog Feketića 11. jula ove godine, kada je autobus sa poljskim državljanima sleteo s puta, navodi se u saopštenju. 10 minuta provedenih u automobilu za kućnog ljubimca može imati katastrofalne posljedice poput toplotnog udara, koji se manifestuje povećanim dahtanjem, povišenom temperaturom i učestalim lučenjem pljuvačke. Stručnjaci upozoravaju da su kućni ljubimci u opasnosti kako tokom dana, tako i u toku vrelih noći. U odnosu na kratkodlake rase pasa, psi sa dugom dlakom osjetljiviji su na visoke temperature. Također u opasnosti su i psi sa kraćom njuškom i jako mladi i stari psi. Kako vlasnici kućnih ljubimaca ne bi imali brigu više tokom ovog perioda, stručnjaci u veterinarskoj klinici u Staroj Pazovi podsjećaju na neke od važnijih saveta. Uzimajući u obzir da su životinje zbog krzna u odnosu na ljude u većoj opasnosti tokom vrelih dana, vlasnici kućnih ljubimaca dužni su pre svega da na svakih 2 do 3 sata menjaju vodu, te da obezbede laku hranu za svoje najvernije prijatelje, istakao je Ljubinko Šterić, direktor veterinarske klinike u Staroj Pazovi. U okviru ovogodišnjih slovačkih svečanosti juče je održana svečana sednica Nacionalnog saveta Slovačke nacionalne manjine. Tom prilikom uručene su plakete pojedincima i organizacijama. Plaketu za doprinos kulturi dobio je pisac Pavel Grnja, nagrada za izuzetan doprinos očuvanju nacionalnog identiteta Slovačkoj evangeličkoj crkvi u Srbiji, a plakete za doprinos u oblasti informisanja dobile su dve medijske ustanove, koje ove godine obeležavaju 50 godina postojanja, Radio Petrovac i Radio Televizija Stara Pazova. Na svečanoj sednici u Bačkom Petrovcu plaketu je primio Aleksandar Opačić, glavni i odgovorni urednik naše kuće. Treće ekipno takmičenje u lovu soma na bućku, Banovačka bućka, održat će se sutra u restoranu Pustolov u Starim Banovcima. Takmičenje u lovu soma na bućku počinje od 6 časova ujutru i trajaće do podneva, nakon čega sledi merenje ulova, dok je samo proglašenje pobednika i dodela nagrada zakazana za 13 časova. Organizatori ističu da je okupljanje svih takmičara na obali Dunava ispred restorana Pustolov, a ove godine pored takmičara iz Srbije učestvovaće i ribolovci iz Mađarske, Poljske i SAD-a. Organizator ovog sportsko-ribolovačkog takmičenja je Udruženje građana Volim Banovci iz Novih Banovaca, a pokrovitelji su opština Stara Pazova, mesne zajednice Stari Novi Banovci i turistička organizacija opštine Stara Pazova. U Staroj Pazovi sutra će se održati tradicionalni open turnir u šahu povodom slave mesne zajednice Sveti Ilija. Na turniru se očekuje učešće preko 60 šahista, a pored opena biće to ujedno i ubrzano prvenstvo Vojvodine u šahu u pojedinačnoj konkurenciji. Igraće se švajcarski sistem, 9 kola, 15 minuta po igraču. Za najbolje plasirane Šahovski savez Vojvodine i Šah klub Stara Pazova, koji je organizator opena, obezbedili su vredne nagrade. Turnir će početi sutra u 10 sati u Sokolskom domu u Staroj Pazovi. U
Srbiji će za vikend lokalno biti oko 41 stepen. Podsećanja radi, na teritoriji cele Srbije na snazi je crveni meteo alarm i upozorenje Republičkog hidrometeorološkog zavoda na veoma visoku temperaturu koja će u pojedinim mestima prelaziti 40 i podeljak. To znači da se mogu očekivati opasne vremenske pojave takvog intenziteta da mogu prouzrokovati veliku materijalnu štetu i biti veoma opasne po bezbednost ljudi i životinja. Osim što nam vrelina utiče na zdravlje, ukoliko se ne čuvamo, opasnost je povećana i od izbijanja požara. Informacijom o vremenu završavamo vesti. Hvala na pažnji.